Kasno noćas bačena bomba na glavni ulaz televizije Pink. Nema povređenih. Policija traga za napadačima. Interes Srbije da što pre podnese kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji, rekao predsednik Boris Tadić u Berlinu. U Grčkoj prevremeni parlamentarni izbori. Istraživanja pokazuju da će najverovatnije doći do promene vlade. Viktor Trojicki izgubio finale turnira u Bangkoku, očekuje ga napredak na ATP listi. Na severu i zapadu sunčano, u ostalim krajevima Srbije oblačno. Temperatura od 17 do 23 stepena. Dobar dan, gledajte vesti televizije B92 u podne. Ja sam Aleksandra Gotfra. Noćas oko 15 minuta posle ponoći bačena je eksplozivna naprava na glavni ulaz RTV Pinka. Povređenih nije bilo, ali je pričinjena materijalna šteta. Kako B92 nezvanično saznaje, bombu su bacila dva nepoznata napadača sa motocikla u pokretu i tom prilikom pričinjena je materijalna šteta na glavnom ulazu. Incidentu je prethodio verbalni sukob nekoliko mladića sa radnicima obezbeđenja. Udruženje novinara Srbije zatražilo je od policije da hitno identifikuje i privede ljude koji su bacili eksploziv na zgradu RTV Pink. Bez obzira šta su motivi, što su motivi nepoznati, UNS upozorava da je u javnosti Srbije letos stvorena klima koja nije naklonjena medijima i novinarima, navodi Udruženje novinara Srbije u saopštenju. Ovo udruženje smatra da napad na mediji koji emituje program na nacionalnoj frekvenciji ne sme proći nezapaženo i da se incident mora rasvetliti do kraja. Predsjednik Srbije Boris Tadić izjavio je da je interes Srbije da što pre podnese kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji i to onda kada će ta kandidatura biti uspešna, odnosno kada će Evropska unija prihvatiti i Srbija dobiti datum za pregovore. U izjavi za Deutsche Welle u Berlinu, gde je kao prošlogodišnji laureat sinoć prisustvovao dodeli nagrade Kvadriga, Tadić je rekao da je Holandija za sada jedina od 27 zemalja članica Evropske unije koja uslovljava dalje evrointegracije Srbije. Što se tiče holandskog stava, možda će on postati fleksibilniji u narednom periodu, vidjet ćemo. Sve zemlje Evropske unije žele da utiču na stav Holandije, ali i Holandija također ima pravo na svoj stav, naglasio je Tadić. Ministarka pravde Snežana Malović kazala je da je država donela jasnu odluku da se suprotstavi organizacijama koje promovišu fašizam, nasilje i nepoštovanje ljudskih prava. U borbi protiv huliganstva učinit ćemo sve da napravimo takav zakonski okvir koji će pravdu učiniti brzom i dostižnom, izjavila je ministarka Malović za Blic nedelje i istakla da najbolji primjer rešenja možemo pronaći u zakonima Velike Britanije, koja je imala strahovit problem huliganstva na stadionima. Rešenje se ukratko svodi na brzu pravdu i visoke zatvorske kazne za huliganstvo. Rešenje je izvrsno, ima preventivan karakter jer upozorava sve one koji žele da sebe nazovu huliganima da će posle huliganstva dobiti i kazne koje huligani zaslužuju, izjavila je ministarka Malović. Grci danas izlaze na vanredne parlamentarne izbore da bi izabrali vladu kojoj će primarni zadatak biti da izvede zemlju iz ekonomske krize, koju i političari i analitičari ocenjuju kao veoma tešku. 4000 kandidata iz 23 partije borit će se za 300 mesta u parlamentu. Prema istraživanjima javnog mnjenja, opozicioni socijalistički lider svegrčkog socijalističkog pokreta, Jorgos Papandreou, vodi ispred konzervativne Nove demokratije dosadašnjeg premijera Kostasa Karamanlisa, Grčke komunističke partije, ultradesničarskog Laosa i levičarske koalicije Siriza. Goruće pitanje u izbornoj kampanji bilo je sve gore stanje privrede, a vlada je obećavala da će, ako dobije još jedan mandat, izvući zemlju iz krize s provođenjem neophodnih, iako nepopularnih reformi. Viktor Trojicki izgubio je finale turnira u Bangkoku od Francuza Žila Simona sa 2-0 u setovima. Uprkos porazu, Trojicki će napredovati na ATP listi. Opširnije o ovom meču, ali i ostalim sportskim vestima u našem redovnom sportskom bloku. A više o ovim i drugim događajima iz zemlje i sveta saznajte u nastavku emisije na našem infokanalu.